Poštovani gledalci televizije Bosne i Hercegovine, želim vam dobro večer sa stadiona Grbavica gdje će za nekoliko trenutaka početi prva utakmica finala nogometnog kupa Bosne i Hercegovine, susret starih rivala, susret između Željezničara i Čelika. Arbitar je Anto Živković, evo i sastava timova. Plavi sa Grbavice večeras su u formaciji 4-2-3-1, na golu je Ibrahim Šehić, Marković i Stanić će igrati na pozicijama bočnih nogometaša, Patrik Nijema i Velibor Vasilić će biti dva štopera, Svraka i Čulom na pozicijama zadnjih veznih, Višća, Zeba i Bešlja u sredini, a najbliži golu Čelika bit će Lazar Popović. Zeničani u sastavu formacija je 4-4-2, Luka Bilovrk je na golu, Brković i Kuduzović su na bočnim pozicijama, Čović i Milošević štoperi, na pozicijama zadnjih veznih Korić i kapetan u sredini, na bokovima Purić i Adilović, dok će najbliži kapitenu Željezničara Ibrahimu Šehiću biti Adin Đafić i Emir Hadžikupu. Prva intervencija Ibrahima Šehića, Emir Kuduzović je izveo ovaj slobodan udarac, ide brza akcija, sada Bešlija, nema ofsajda, evo velike prilike za Željezničar, Bešlija se ubacuje iz drugog plana, Zeba prilika, 1-0! 55. sekunda, Plavica Grbavice vode sa 1-0. Zeba je pogodio, neuspjela ofsajd zamka, 1-0, prva minuta, evo slavlja na južnoj tribini, otrčali su tamo i svi nogometaši Željezničara. Prvi napad imao Čelik, imao taj slobodan udarac, ali onda je sjevnula kontra, protestuju tu sada nogometaši Čelika kod pomoćnika Gorana Paradžika. Sada ćemo vidjeti, Bešlja se ubacio u prazan prostor, Marković je gurnuo ovu loptu, onda kapiten Željezničara Njesebično to prebacio na drugu stranu, Zeba je pogodio, vidjet ćemo nadam se nešto kasnije ovu situaciju, da li je tu Bešlja bio u nedozvoljenoj poziciji, ubacio se u punom trku, bivši reprezentativac, sada da vidimo nije offside, ostao je ovdje jedan igrač Čelika, dakle regularna situacija, nema razloga za proteste, a pogledajte ovu asistenciju Bešlije, to je to možda iznenađenje timu Abdullaha Ibrakovića da računa na neki pozitivan rezultat, bez obzira na taj primljeni gol. Evo udarca Višće, Branje Bilovrk. Prvi korner, 9. minuta, sjajno je prošao Edin Višća, tu stigao u zonu šuta, evo još jednom. Evo prezni su ovdje bili igrači Čelika, igrači sredine terena, kapetan i Željezničar, minuta je 10. Upravo je Višća taj koji će ubaciti loptu na drugu stativu prema Čulumu, onda nemaju pravo nastupa u ovom drugom dijelu sezone. Ubacuje Višća, dobar centar šut, evo tu gužve u kazanom prostoru, Nijema, Čulum, opasno je, Brani Bilovrk, Patrik Nijema šutirao, ali zato Željezničar ima najubojitiji napad, čak 40 pogodaka su postigli. Evo Popovića, izblokiran udarac, brani to Luka Bilovrk. Lazar Popović, prije toga i Edin Višća onim sjajnim udarcem sa ivice 16-terca. U onom prošlogodišnjeg finala igrali su Borac i Željezničar. 0-0 je bilo u Banja Luci, a 3-0 za Željezničar na ovom stadionu. Čelik je igrao protiv Slavije, ali evo ispratimo ovu akciju, ponovo Bešlija, dobra lopta u sredinu, Zeba, evo prilike, Zeba šutira, dugo se namještao Zeba i stigao je tu Zoran Brković koji je izblokirao ovaj udarac, morao je Zeba mnogo ranije šutirati, pogledajte kao da je za trenutak 6-0, 3-0, dvije ubjedljive pobjede i sada prekršaj Miloševića, evo prilike za domaća odluka s obzirom da je ovo odlična pozicija, Zeba, trese mrežu ali sa spolja. Evo sada ćemo vidjeti, a ne preko, prilike za kontru. Domaći su dali gol u prvom minutu, mogu li sada i u posljednjem, Bešlija slabo na kraju. Duel sa Purićem, može li proći Stanić? Zeba, dobar centar šut, Svraka, evo prilike, Svraka zaustavljen. Proći, ali sada tu Čulum uzima loptu, evo Zebe, kakav je to čarobnjak sa loptom, Zeba, lijepo za aplauze, za paradu Luke Bilovrka, ali bez opasnosti za spretni u ovom duelu. Eldar Hasanović se sprema u ekipi Čelika. Uporan je bio Popović. Prema Zebi na drugu stranu, Zeba, evo prilike, udarac, stativa!
i dalje može biti opasno, bilo mrkvata. Lazar Popović je ukrao loptu neopreznom Adnanu Džafiću i evo gledamo, Višća je šutirao, pogodio stativu, nije imao sreće, odlično je gađao suprotni ugao. Stanić prema Popoviću, sjajan prijem lopte za Popovića, Popović! Sve je uradio sjajno Popović, prijem lopte, priprema udarca, namjestio se, ali nije uspio pogoditi. Evo, iz ovog ugla ćemo to najbolje vidjeti, ali moramo reći da je i Milošević se ovdje sjajno postavio. Pogledajte kako iz igre izbacio Čovića, ali Milošević onako iskusno. Kapetan, nema faula. Popović. Čolić je na desnoj strani, Čulum je lijevo. Popović, imao je pa najmanje dva, ali gotovo sigurno i tri bolja rješenja od ovog što je uradio. To je udarac sa preko 20 metara, pogledajte desno, pogledajte lijevo, nijema to vratiti u 16-terac, Vraka, jako lijepo za Zebu, sada nešto više prostora za Zebu, dobra lopta u sredinu, evo prilike, ima li gola? Lazar Popović ponovo. Šta treba da se desi pa da Lazar Popović postigne gol? Sada možda direktno prema golu, Zeba, nema gola!